Jedan od plaćenika koje su eliminisali ruski specijalci i koji je pokušao da se infiltrira sa grupom iz Amerike, Poljske i Kanade u region Brjanska, identifikovan je kao 42-godišnji bivši američki marinac Cory J. Navrotski. Kako navodi Telegram kanal Vojna hronika, Navrotski je u Ukrajinu stigao pre dva mjeseca, tačnije 4. septembra, a u Kijevu je dobio vojnu legitimaciju koju mu je izdala kancelarija Podolskog okruga Kijeva. Naime, on je regrutovan u korpus marinaca u avgustu 2011. godine, gdje je prošao obuku regruta marinaca na ostrvu Paris. Od 2011. godine služio je kao artiljerijski narednik u strateškoj četi u kasarni marinaca u Vašingtonu. Na telu jednog od eliminisanih diverzanata pronađena je tetovaža obaveštajnog puka američke kopnene vojske, a kod ostalih su pronađeni predmeti koji svedoče da dolaze iz trećih zemalja. U pitanju su zastava Kanade, molitvenik na poljskom jeziku i blokčić sa tekstom o taktičkoj pripremi na engleskom jeziku. Diverzanti su također bili opremljeni stranim oružjem i komunikacionim sredstvima. Vest je kasnije tokom dana potvrdila i portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ona je izjavila da su među plaćenicima koji su neutralisani u Brjanskoj oblasti pronađeni državljani Amerike, Kanade i Poljske, prenose medije.